Mada je često to Partizan znao da radi ove sezone. Evo sada i budućnosti u kombinovanoj odbrani na Vujanića i Čanka. Stanojević. Dobro se snašao Stanojević. Stjepanović je izašao iz bloka. Sada on prema kosu u ovakvim situacijama teško protiv Stjepanovića. Stanojević zakucava, osmi poen Stanojevića koji je prespavao treću četvrtinu, sada je nerješeno, 68-68. Slično kao i u prošloj utakmici, ostaje Bakić sada na Stanojeviću, pa tu je i Milojević. Silazna putanja, tako da ova blokada nije urodila plodom. Dobra igra 2 na 2, tako da je Nejvić i Reketa, možete primijetiti Stanojević u delu sa Kuzmanovićem, međutim, za trenutak loš pas Vujanića, ali potom Stanojević. Stanović. Sedmi poen Jova Stanojevića. Konstantna igra Ostojića u oba meča. Vrlo raspoložen. Sada Stanović. 12 njegovih poena, već 5 u ovoj četvrtini. Nastavljen je meč. Stanović je postigao 2 poena. Rakočević je napravio četvrtu ličnu grešku. Dodatno slobodno bacanje za Stanovića. Još jedan propust u odbrani budućnosti preko zone Podgoričana na kraju Milojevića. Rakočević je tu nešto pokušao, a ništa dobro nije uradio. Stanojević ostavljen sam na šutu. 16 poena Stanojevića, 7 skokova. Sve razigrani i ovo Stanojević. Nijedna prednost nije bila dovoljna. Ali vrlo sada dobar šut, vrlo dobar šut. Veselin Petrović, Rakočić pored njega, Stanović sa ove pozicije, po pravilu, kao i sad. Ostao je sam, Vujanić još jedno pokušava za tri, sjajan ofanzivni skok Jove Stanojevića, lična greška Milojevića. Dodatno slobodno bacanje, smanjena prednost crno-belih. Na parketu je Vula Abdalović, rekao to malo čas, Jovo Stanojević je brži od Okunskog i Kuzmanović 4. Vlado Šćepanović, jajna asistencija u pravom trenutku. Vujanić, čuva ga Smiljanić, dobra asistencija za Stanovića, odlično se snašao pored Milojević i Čabarkape. Ostojić, uigrana kombinacija, Ostojić uvijek tu da pripomogne Vujanić u ovakvim situacijama, pa onda opazivni skok i ove Stanovića. U skoku i dalje crno-beli mnogo, mnogo bolji za 2 poena Jovo Stanojević. I evo Stanojevića, još 8 sekundi, Partizan ima za napad. Sjajno, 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 sjajno. Čepanović, Ostojić i Stanojević. Fenomenalna akcija crno-beli, sigurno jedna od najefektnijih, da pogledamo to još jednom. Ostojić i kao grom, Jovo Stanojević zakucala. Iz trećeg ugla, Čepanović, Ostojić, Stanojević. Krstić da napravi dvog, da pomoga, odlična igra 2 na 2, Krstić nema poena, skače odlični Jovo Stanojević i poentira. 18. poen Jove Stanojevića, titula šampiona posle 3 godine, dakle iz Podgorice, seli se u Beograd, još jedno sjajno zakucavanje Jove Stanojevića. Da pogledamo to još jednom, Avdalović poznat kao asistent u pravo vreme, Jovo Stanović, budućnost potpuno razbijena kao i u većem delu utakmice. 97-74 i sada prepun pionir, oko 7000 navijača Partizana, slavi na zaista fantastičan način.